Snimak koji se pojavio na društvenim mrežama pokazuje izuzetne veštine ukrajinskog vojnika koji je uspeo da obori rusku krstareću raketu. Na snimku se vidi kako krstareća raketa u niskom letu leti iznad glave video operatera. Istovremeno, ukrajinski vojnik naoružan sovjetskim sistemom Igla-S, poznatim na zapadu kao SA-24 Grinch, ispalio je dve rakete. Prva raketa promašuje neprijateljsku krstareću raketu, prolazeći na veoma maloj udaljenosti od nje. Druga, međutim, uspeva da presretne rusku krstareću raketu, nakon čega je usledila eksplozija u vazduhu u daljini. Na osnovu snimka se ne može reći kog je tipa ruska krstareća raketa. Na društvenim mrežama se tvrdi da je snimak nastao tokom napada 29. decembra 2022. godine, ali je teško dokazati jer je možda tada objavljen, ali nije tada i snimljen. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.